Mi smo mislili da se radilo o saobraćajnoj nezgodi i pristupili smo vršenju uviđaja. Prvo saobraćajna policija, posle su oni videli da se ne radi o saobraćajnoj nezgodi, već da je to nešto sasvim drugo. Ustanovili smo da je se slučaj stvarno desio, da je u rečeno vreme na području sela Tekija isplivala hladnjača. Tela su bila već u fazi saponifikacije. Smrad se osjećao. Ja mislim do Tekija da se osjećao. Izuzetno grozno izgledalo to. Ta tela iz Ljubenića, zbog kojih sam ja i u opasnosti, i u i bez razumevanja od igde ikog. Prvi put sam dobio naređenje od mog nepoznanog starešine, Dragića Nenadića, koji mi je tom prilikom rekao da je obavio razgovor sa generalom Zekovićem, ređeno je da se uviđaj obustavi i da se pripreme ti leševi za transport. I rekao mi je da se snađem preko svojih prijatelja, da pronađem neki kamion, da obavim jedan zadatak koji je vrlo važan i u interesu je za državu. Nešto od tih tela je stiglo i u Beograd. Profondément, je m'a dû vite, car le même si on dit de batanite. Došli smo do saznanja da je slučaj proglašen državnom tajnom, da se ceo slučaj zatvori za javnost. Elle est prendre en conforme le dit. Na tom moment sa nuk kome nuk mi pranu. Adi nes kom mujt as mi qit gojnë, adi mi qit vjoll mi pranu. Atër djolli ma, nga po sa e pranu e sa konformin e babës. Nebeskih visina, krila su joj morava i drina. Zbogom leto, jesen i zimo, odlazimo da se ne vratimo. To, dokle mi idu sećanja i što je ugravirano u mene, to su te srpske pesme, taj patriotizam, ko to sinoć kroz Topolu prođe, pevaj Srbijo, zemlju junaka, rado Srbin ide u vojnike. Tako da, kad je 97. bila, kad sam već staso napunio po zakonu 18 godina, odlučio sam da se prijavim dobrovoljno, da odem, da vratim, kako se to kaže, da služim vojsku u svom narodu. To je bila velika čast. Ja mislim u celoj Srbiji, a na Kosovu posebno.
tako sam dospio 97. decembra u kasarnu Kosovski junaci u Prištini. Jedna moćna kasarna sa 5000 mladih vojnika svako jutro nas motri. Bio sam raspoređen kao pripadnik vojne policije, specijalne namene na oklopnom transporteru. I zato su me obučavali mjesecima. Ja sam boravkom u Srpskoj dobrovoljačkoj gardi upoznao neke ljude. To je bio jedan dobar momak, on je poginuo na Kosovu, policajac. I čuli smo se tako često. Znam. Formaciji, razmak, fino. I 98. čuo sam s njim i on kaže, ajde dođi ovamo. Jer je frka i dobro bi došlo, znaš, da dođeš kod nas i tako malo da se i pomogne i to. Ja sam otišao, to je bio početak 98. I dole sam zadužio pušku, uniformu, sve. Dao dokumentaciju normalno svoju, zadužio i ušao u rezervni sastav posebne jedinice policije. Tada je počeo, nešto je počelo da se dešava. Znam da su nam naredili da izađemo na teren. I tokom cijele 98. godine, o čemu se u Srbiji jako malo zna, ja sam ratovao protiv Šiptara. Gdje god smo krenuli da i razbijemo, tu smo i razbili, to je u bezbroj bilo akcija. Razbili smo i pobjedili, znači, i vjerovatno smo za njih bili strah i trepet. I tu sam bio sve do kraja 98. kad sam se demobilisao, jer je tad već i završilo to neka, kako bi ja nazvao, frka. Dole sam upoznao jednu djevojku s kojom sam se oženio i imam dvoje djece s njom, ona je iz Peći. I tako da sam ostao dole da živim. Today, our armed forces joined our NATO allies in airstrikes against Serbian forces responsible for the brutality in Kosovo. Bio sam kući, gledao televiziju, kad na TV-u javlja bombardovan aerodrom u Prištini, to i odmah sam znao da smo napadnuti, da je rat počeo. Ja sam se zadužio, kao i ostali pripadnici kojima se sudi, zadužili smo oružje kod vojske Jugoslavije. Svaka jedinica, vjerujte, i grupe, oni su svi bili stavljeni pod komandu vojske i svi su morali da rade šta kaže vojska ili policija. Svaki čovjek je bio značajan. Tako je došlo do ulaska nekog broja ljudi koji očigledno po svojoj strukturi, po svojoj prošlosti je bio rizičan da se primi u takve odrede. Mi smo bili na radio vezu Šakali. Znači, Šakal 1, Šakal 2. Šakali su se oformili prvi dan, 25. marta. Zašto? Zato što su se već poznavali iz rata u Bosni i Hrvatskoj, iz policijskih formacija gdje su ovdje zajedno ratovali. Vrlo mudro su se sakupili. I ja sa njima. Bio sam najmlađi u toj jedinici, bio sam klinac od mrtvog.
Nebojša Minić mrtvi. On mi je bio komandir vode. I njega je tu neko postavio. Ko je njega tu postavio, ja ne znam. Naravno, to je bio čovjek koji je bio predratni kriminalac, organizovao jednu ad hoc grupu sa kojom je pravio određene zločine, koji su ga smatrali komandantom, a nigde u komandnoj strukturi on nije postao evidentiran kao komandir voda, niti bilo čega drugog. On je bio u Arkanovoj gardi. I onda je stiglao izveštaj da je poginuo, pa mu je bilo i dvorenje u peći, onda se valjda vratio kući gde dvore ispred njegove slike. Tako je dobio nadimak mrtvi. Niko drugi u gradu nije smeo da me zaustavi, da me pita za zdravlje, da me pita odakle mi vozilo, gde idem, šta radim, ili jesam li ušao u neku kuću ili nisam. Jedini kome smo odgovarali bio je komandant mrtvi. To je bio čovek kome komandne strukture nisu smele ili nisu mogle da narede, a sa druge strane, niko od njegovih podređenih nije smeo da mu se suprotstaviti da ne izvrši njegovo naređenje. Zamisli sad šesti, sedmi dan rata. Seda tako jedno 15 šakala, 5-6 vozila, vozi se 7 kilometara, peć, Dečane, put, skrene, selo je sa desne strane puta, onako u Gorštačko gore, malo u planini, ima džami u centru sela i tako se uđe unutra, mrtvi kaže sve da se ćeraju, da se love Nemci, to su komande, taj je žargon korišćen. Od koliko kume, pita ga, kum Siniša kaže od 13 do 70. Kaže tri, onda onako, 13, malerozan, od 12, ha, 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 ha. Tako se uđe, 8 sati ujutro, lep dan, baš je dan bio lep, ja pamtim taj lep dan. Sånn reiter vi skal starte den ja, med litt åra, kvotsen dår, eller dybommen dår. Jeg på het, så hadde jeg ikke gjort at jeg hadde dybommet, så hadde jeg gått på et muskreit. I tako se to istera iz kuća, one kolone, oni šta će, ko ovce na klanje, nema pogubljeno, ne zna, zastrašeno. Ja kom k svoj kruju, ća tu smuna smi parmenu, kom k svoj kruju, ća bom po, ću maga bom me dor hec. Hec, ga pšta mi smince, bar vjeti bi, di si poškaj. Vi smim pšta, ća tu smuna mi. E coi tu vian dins mai. Setiće se ti Šiptari, ako je neko preteko iz Ljubenića, imali su jednog tog starijeg, da li je bio plemenski starešina, seoski, izašao je čovjek sa čulafom, imao je onaj, izašao je, rekao, što upadate ovde kao kriminalci? Kao razbojnici. Izašao ispred njih 100. Mi nikada nismo pravili problem srpskoj državi. Nikada ovde policija nije imala problem. I priča ta starina. Ma se ta imi ka se ne ubošate o čuj ka ton baš eti kriminirit. Ma se ta ne mërë një qafa, ne imi fshatar të urta, probleme s'kemi pas kur këtu me Serbë më rezezë. I nije završio i mrtvi ga onako trrt, trrt. E će atër ka thonë që i Bulatovići. Se deja e atë, deje që atër ati që ka një zoni. Që atër tha, edhe mu që ke e tha më ka zbrit, tha vlaun tha pi trenit, e sët dhe tha këmerem një u. Pridružile su mu se još tri cevi. Nas 30, pucale su tri cevi. Ka pos pare, ma se poshte njerët. Asi policijë është të i mirë, po para njeve, para turme, vetën tre në kunë.
I oni kao pozni trok bord, more than might, će i mrtvi će poflite će ovdje sorte, vrti, jesi čad i ona. Čuješ krike, gomila, apsurdno, razbacanih udova, noga ovdje, nečija glava ovdje, krklja, krv, uzdah, ropat, samrtni. To traje, to trta, kida, kida. Oni proveti, čet moment, kad mu nuši peci ime, kada išpinu mora zupa, ne krem kako obdje kuštu. Je mra, ka prije džake, malo kujte kom pozni vi, skom pozalin malo. Gjome, pjeskama, të shumë mëjke. Kush, pipilë dhimë zë mdoa që këshin. Imam tu neku scenu, jedan je bio u Kožuhu, stari Albanac, seljak. Jedno dete ovako, da ga on sakrije. Ono metak vari, do trojicu će da probuš. Kako da ga sakriješ? Kan hesh njëherë, dikur kan shama se nejeta përmasa. Dikur shakin gjuën. Tako je Arnautsku majku, dikušu Albansku majku. Ulazi u to brdo seljaka gdje je još nečiji uzdah, gazi po njima, noga mu beži od, posrče i u svaku vidljivu glavu overava. Gasi. Ja njim da pretruća pet, kone kan verifikuću od djala, pet i garao kruj, a tu će mi kruj. Dakle, jedan totalan užas. Kan kuj qefin aty të masë nej, ka vetën heshti dhe atë e soni kushit mu. Me njëtë ndjerin të ashtë këmë pas kuj teshin, me të i kanë ra fati mu, ka dartë. E jam sot qëtu. Kad su ovi utihnuli tu, kad je to pobijeno, idem uz minaret, me vuče pogled i kažem, Bože mili, kako lep dan. Stvarno bio lep dan. A dole ne smijem i da pogledam. Qëtu krejt që sojde, edhe atje, edhe qashtu e qatje, edhe qatje e që ka si e në kon, pjetë burra. E burri o kon qëtu? Burri. Poslo je mrtvi, mene lično, da odem do Dulije. Do diskonta pića da uzmem dve gajbe piva, ožrednelo se. Tako, popismo po pivo i ajde kući. Tu fšati, a djetë koji kanë kryu masakrën, kanë gjithë dhe me to po këtë në bjesh shpat. Ka pas në gjada atje, artilleri. Artilleri në manë ushtëria. Arme të rona i manë policia. Këto që ka qenë kombinim për tri për i këtynim. Parë militarë, policisë dhe armatë që Gustavë. Ton emrat e këtyne jenë që të që. Edhe në Shqipni, po kuj me shku në Gjakov, u lëllëm, sa as pa hëngë, as pa pi. E në Gjakov, këm desh të him Gjakovës me hini par ploci, se i shku në Cilival. Të him Gjakovës, i shku një... Një, kësi, si disko, s'ka dhe që kona i nuk e di, aty plët, plët, plët ushtri e polici. Tu i festu. A qka kona nuk e di, a i në tishat policis po, po shqipna furi me neve, me një kertë kuq. Në ka thonë qërë, tha, nese fleni, tha, në Gjakov, tha, son, tha, nese ka me prita masakra mollë në Gjakov. Sva sela, glavnog puta od Peći do Đakovice sa desne strane su ostala očišćena. Zato što je preneta najbolja propaganda. Od uveta do uveta. Te žene su pričale šta se desilo Ljubeniću. Nakon događaja u Ljubeniću, mrtvi je sedeo s jednim generalom. Dobar general koji nema veze sa tim Ljubenićem, nego se zadesio pa je bila priča. I sa tog aspekta su ove dve glave, generalska i od mrtvog, pričale i ne može se to osporiti. Da je to po njima najbrilijantnija akcija jer su Šiptari ostali bez jataka. Očišćena je jedna celo, znači gotovo, nema više gde da se okrepi, nema. I to je onda postalo etničko čisto područje.
rekao je mrtvi, ajde, akcija, pakujte se. Namaže se lice garom i za uspuh. Potrpa smo se u vozilo na 5 km od Peći, selo desne strane puta ka Prištini. A to duharohet kur. Mëngjes, po u qu krejt familja, diku 7, 7:30, kanë qit me arme nelt kryt katundit. Ušlo se u selo i po već uigranom scenariju, ista priča. Negdje stvarno se čuli pucnje, poneka kuća i gorla. Oni su vjerovatno već znali, imaju oni straž, imaju sve da vojska i policija dolazi. Oni su bježali. I kad da fem ne pej burave, edhe mekanizma pleçkit. Pare, Jugoslavit si kan marë. Vile s'po pëshprejnë që shka thonë, shta që ime ovo g***. Mrtvi opet, samo njegov mu znanog razloga, ono, Ave Cezar, nikad se nije znalo šta će mrtvi da, niti je ko mogo da mu čita misli i postupke. On je rekao da izađe taj. Bio je upadljivo mlađi momak. Zhuën Serbe, tha, e, ti momci, tha, dođe vamo. Edhe e kom kuptu në që në zhuën e ty në kom tha që tha, kemi mdje, tha, gjitha pare, tha, mi po tha, jo pare të Jugoslavis, dinar të Jugoslavis, tha, vetën, tha, devizë, tha, më mjep, tha. Tako je mali preteko kolonu za streljanje. Këtyre i gazhve e ka qelë zëstojnë. Këtu jem hina që sejde. Kjo shpija nuk o konë heq, e marume. Već ajo okon. Pod prevarom da se čeka da dođe policija, da se legitimišu, ne kaže im se idete da se streljate. Čka je kon, kur njem ime durma šafe će se ide. Uveli se u kuću i šta će tu, nijedna puška nije pucala na nas. Ne, ja teroristu nisam vidio. Niti je vidio jedan od šakala tog dana. Nego seljak u seljak. Čurek tu. Čurek tu, kur kanë gjuhi čurek pljumat. I unë i nanti, kur jem vërmus me manë shkrebzen kështu, a i ka gjuhit, unë jem dalë që sejde, për që andritare, që telat ku jenë. Që tu që e ndalë që telet, ku e një kom kalu telet, e jem shku në lugët Bistricë. Që tu të tejet që më djekë, unë si jem pështuë, që kjo fejtanëve. Poshtë në oborën e dimgoshit, e shpi ka qenë të djegë e ademit, të ka posh shumë gra dhe fmi, që kanë qenë në dy grupet ndame. Pas të im kanë marrë për i këtë ujit, në kanë qitë nesto, edhe dikush me ta ka full sërbisht. Kad je jedna grupa streljala, 15 ljudi, zapalila ih, kad su se vraćali, gle, ova još živ. Taj jedan vojnik, ja stoji upisao u sudu, je uperio cev u njega da ga, gde je mrtvi opravio, neka ga, znači na sam metak, neka ga. Neka ga da ima ko sutra Šiptarima da priča o ovom. I kad je došao tužilac,
kod mene, kad sam odlučio da popriča, ja sam baš pitao je li živ taj, je li živ, jer tad sam želeo da preživi taj mali. On ima je džašme dičoliće, kan došme mrave, kan pon šio, kaj dur me pštupan, me tregun tarne se, čvar krimi kemi Bog do. Razlog koji sam kasnije čuo odlaska u to selo jeste zato što je to selo tadašnjeg njihovog ratnog komadanta, gospodina Agima Čekova. I Miša Kali, tečnije mrtvi još tu neko koje. Smo mu zaklali i oca, i strika, i ne znam. I poveravali ih u glavu i još pride za kaznu ubili jedno 50-ak seljana. Mi smo to tad zvali čišćenje terena. To je znači pretres kuća, terena, šuma i tako. Ja čak nisam ni znao da je od Agima Čekua otac tu. Ja za ta ubistva ne znam. Znači ne znam, niti sam i vidio. Prošli kroz Pavljan, kasnije kroz Zahać. Naravno smo ostavili krvavi trag za sobom. Poštovani građani, agresija je završena. Mir je nadvladao nasilje. Dragi građani, srećan nam mir. Nakon završetka rata, formacija Šakali izlazi sa narodom. Povlače se. Imao je mrtvi neke vizije da se vraćamo i da ratujemo gerilski. Međutim, kad se došlo do Budve, nikom se nije vraćalo. Kad se skinulo u šorceve za kupanje. A i imalo se nešto novca, po znacima navoda, ušteđeno. Šakali su bili firma koja je poslovala tako kako je poslovala. I tada odlazimo za Crnu Goru, gde dobijamo kontakte od predstavnika njihove vlade, da se jedna takva grupacija ljudi naoružana, jer išli smo grupno kroz Crnu Goru i u Nikšić bi živeli, da se stavi pod kontrolu, pa su nas zvali da pristupimo Crnogorskoj specijalnoj policiji, što je mrtvi odbio, a Ranko Bosanac je prihvatio, gde je došlo do podele prvi put, da se jedinica podelila, jer su neki bivši šakali tad otišli u Crnogorski specijalu. Pred dolazak toga KFOR-a, ja sam otišao, oni su došli u ponedeljak, ja sam u nedelju otišao, 13. Idem sa ženom, znači, za Pljevlja. I tamo se
prijavljujem u policiju crnogorsku, gdje počinjem za jedno desetak dana i da radim. Kad su vidjeli kako radim svoj posao, prebacim u interventnu jedinicu policije u Pljeg. Ja sam ostao uz mrtvog i kasnije, pošto nije htio da pređe kod njih, mrtvo mi je upala crnogorska policija u kuću i tako dalje. On je pobegao za Srbiju, a mene su uhapsili sa oružjem u gepeku i bio sam 9 mjeseci u istražnom zatvoru u Spužu u Crnoj Gori. Kasnije sam pušten iz zatvora s oslobađajućom optužbom. Dakle, mi smo otišli u Crnu Goru i tu smo se zabavljali, prodavali to što smo imali. Sjećam se tih 300 pasoša koji su uzeti iz Pečkog SDK. Kad su svi napustili Peć, ostali su pasoši. Pa je mrtvi uzeo i te pasoše. Jedan pasoš je išao 2000 maraka tada, bez problema. Smo imali mašinu za kucanje i markice i sve. I kasnije, kad sam izašao iz zatvora, dolazim u Beograd, tu je već mrtvi. Tu je već mrtvi, imao i kuću i naravno počinjem da živim sa njim. Marde, kur e hinë ata komësërim dhe dhëmë e qëshorë, unë e me tërëm lejtën e kur marë vlani i marë. E kom po krejt, bom me katastrofë këtë vend. Jem dalë për atë gjamia, kom piskot, a o kush i gjallë. A o mitë kush i gjallë në Libenicë. Asë një kufomë se këshim falonë. Tužilac je tu dosta zataškavao stvar i nisu pokupili sve podatke koji su bili potrebni, ali utvrđeno je da su tela ostala na licu mesta kad su pobijeni nekoliko dana i da su posle naredili komunalnim preduzećima da idu i pokupe ih i sahranjuju na groblju u Peći. To su oni uradili. Međutim, posle nekoliko dana oni su otišli i izvukli iz grobova ta tela. Preko 80 lešava, ja ne mogu da se sjetim tačno koliko je bilo, što kaže, nisam ih ni brojao da budem iskren. Sudije su otišli, tužioci su otišli, ostali smo mi kao operativci da to odradimo po instrukciji koju smo primili normalno od nadležnih starešina, od MUP-a. Jer bez MUP-a ništa nije moglo da se odradi. Kriminalisti i tehničari su ušli unutra, u hladnjaču. Znači, oni se nalazili tamo. Izvlačili leš po leš, tovarili na ćepe i čašav. Onda se to kroz ovaj tunel iznosilo. Kamioni su bili parkirali na ovaj lokalni put. Dekategorisani, najbliže otvoru, kuda su prenošeni leševi. I tu su tovarani, odatle normalno posle. Išli, otišli svoj put.
počela sanacija terena sa Kosova. Jedinice sve koje se vraćale sa Kosova dolazile su gore u Petrovom selu, u taj centar MUP-a. Oni su svi dolazili, najverovatnije da je i taj hladnjača tada u spratju policije došla do ovde. Oni nastavili za Petrovom selu, ono u Dunav. All of our reports get released into the public through the media and on the website, of course. But in this case, we also sent it directly to the Serbian government. We sent it to different offices of the government. We sent it to the prosecutor of the war crimes court. And I would like to think that this helped to instigate or spark the investigation and the trial. You know, I think having the photographs with the names made it too difficult to ignore. And it was clear that the war crimes court had to investigate some crimes in Kosovo. They had to. And, you know, when you've got photos and names, then, you know, anyone would ask, well, what are you doing with this? So, you know, I don't know for sure, but I would like to think that it started a process. But I use the word process. Je bilo ne nas 10 koliko nas sudi, tu je bilo 150-200 vojnika i policajaca. Našli su samo za shodno da pohapsi nas 10 i da kažu to su oni sve uradili, oni treba da sude. I NN lica, ova NN lica, da li su oni nešto radili, to njih ne interesuje, ali su NN lica neka bila. Dakle, niko ne može da kaže da zločina nije bilo. Bio je zločin. Dogodio se na delu civilnog stanovništva muškog, koji je u nekakvoj akciji za koju se, evo, sad ćemo odmah reći činjenicu koju sud smatra utvrđeno, koju se nije utvrdila. Kakav je bio karakter te akcije? Da li je ta akcija naređena, planirana, neplanirana? A mi tvrdimo da je to ad hoc akcija jedne grupe ljudi koja se okupila oko takozvanog mrtvog ili Nebojše Minića, za koga smatraju da je sad konačno, da nije među živima, da je negde u Argentini umro od AIDS-a. I ostao živ, ja bi u svojoj lojalnosti, koju ne mogu da objasnim niti da opišem, iako danas ništa njegovo ne opravdava, iako kažem da je to jedan fanatik i poremećeni um, ali da je ostao živ, ja ne bi svedočio. Nažalost, njega nema na sudu. U njegovom odsustvu došlo je do deformacije, proširenja oblika odgovornosti i širenja ka mnogim ljudima koji nisu trebali da se obuhvate ovom optužnicom. A cilj svega toga je da se pokaže koliko je to masovan zločin. Zašto je ovo sve potrebno? Predimenzioniranje zločina. To je potrebno zbog toga što se sada vodi jedna međunarodna akcija u kojoj Srbija treba da bude pasivna i da se pasivizira tim strahom od zločina koji je napravljen, povećavanjem stepena tog zločina u smislu da Srbiji treba da se pokaže, evo, vršili ste zločine, naravno da su Albanci morali da proglase samostalnu državu i vi se tu samostalnu državu treba da na vašoj teritoriji priznate. I am totally convinced from our research that this was an organized operation. There is no way in those conditions at the time for a random or rogue unit
to have entered this village with such a coordination and have committed these crimes without being part of a larger organizational strategy. There's no question in my mind. What happened here is not very different from what happened in villages all across Kosovo. You know, we focused on Shushka because we had the powerful testimony of survivors and the photos. But Shushka could be one of hundreds of villages around Kosovo. And we saw the same patterns with the army controlling the perimeter and then ground forces from the police or mixed. And you know exactly which forces is difficult because during the NATO bombing, there was such a mixing and melding of orders and crossing of the operational responsibilities, but still clear order and control. My frustration now is the inability, or I would say even the unwillingness of the war crimes prosecutor to follow the evidence up the chain of command. Svetko Popovic and Kastratovic and these others are sacrificial lambs. They're sacrifices of the senior officials of that time who have powerful connections even today. It doesn't mean they're not guilty of crimes. I think they committed crimes. But did they give the orders? Were they a part of the strategic thinking and the overall planning that went into Shushka and hundreds of villages around Kosovo? No. Thank you.
čovjek postavi se pitanje kako svoju djecu da vaspitava. Da li da je vaspitava ko što je mene moj otac? Sine, brani svoju zemlju, pušku pa je brani. Ako je ko napadne? Kako ja svoju da ne vaspitavam djecu? Brani, sine, svoju zemlju da bi sutra mogao u zatvor da ideš 20 godina i 15. I da te maltretiraju. Padrejte. Nuk kanë bëkur gjohë dhe në lejojnje me të shkojnë t'ja mjusim krejt familjen dhe të në denu 20 vjetë, unë e i moj ato 20 vjetë. Veç dhe të më lejojnë të shkojnë t'ja mjusim në familjen e t'yne dhe të më denu 20 vjetë, unë e i moj 20 vjetë borgë. Ono što ne smijem da dozvolim jeste da se ovake stvari rade. A kako to da ne dozvolim? Jedino ako pričam o njima, da se stekne neka svest o tome. Ne da vičem šta su Šiptari radili. Znam šta su radili. Nego da kažem šta smo mi uradili. Pa će možda neko kod njih da pali svest. Jer ako nam ostane ova klica mržnje, pa mi se opet poklasimo.